Ali Snova, što ti radiš ovdje? Mislila sam da si otišao. Da, bio sam na putu. Ali nisam mogao otići, a da se ne oprostim od dostavljačice. Iako mislim da sam ja sad dostavljač. Donio sam ti ovo. Mateo, stvarno, ne mogu vjerovati. Uvijek kad te trebam si tu da mi pomogneš. Znaš, nisam htjela da odeš, a da ti ne kažem... Ne kažeš što? Mateo, ne želim te izgubiti. A ni ja tebe ne želim izgubiti, Luna. Došla si u moj život kao uragan. I sve si promijenila. Jer sjajiš. Sjajiš kao sunce. Kad slijediš svoje srce, pojavi se svjetlo. Vidiš? Kad smo skupa, osjećam kao da nas obasjava svjetlo 1000 zvijezda. Volim te jako, Mateo. Nema te udaljenosti koja će to promijeniti. Falit ćeš mi, dostavljačice. I ti meni, Snobe. Lo que siento es diferente si tú estás. No me importa lo que tienes para dar. En tus ojos puedo estar. Si me miras no precisas hablar.